Ok, idemo, idemo. Neki sa ovom liniju treba... Još sporije, još sporije. Još sporije, još sporije. Neka, još sporije, još sporije. Vi i ne vidite, ne vidite. Tako, još sporije. Nemojte polako te, jer trebate publiku da osvajate polako. Još sporije, tako. Uđite vas lice, malo prošarajte tuda s publikom. Tu je svuda publika. Tako je. Još sporije, vratimo se malo. Film traje 2 minute i pol. Vratimo se, vratimo se. Ajmo neki u mene, neki nazad. Neću te, brati me. Previše ste vezani vas, lice, odvojite se malo. Ajmo. Evo, muzika ide. Mi dobro puli. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo sad malo vamo. Mi dobro puli. Ok, super. Siamo le sedie. Mi dava la collega là. La possiamo avuto. Good timing. Okay, stop. We are calculating.